Zatvorit će Velasquez, Sudani je sam na drugoj strani, evo lopte za Sudanija i 4-0. 4-0, čovjek za derbije nije odlučio ne propustiti i ovaj i postigao svoj četvrti pogodak u pet posljednjih dvoboja protiv Hajduka. Potpuna katastrofa Burićeve momčadi na Maksimirskom stadionu. 67. minuta. Sudani postiže gol, ali opet je začetnik te akcije bio neumorni Šovšić koji je povukao 30 metara loptu. Onda Enriquez nalazi Sudani, a ovaj čini mi se onako vrhom kopačke, malo nogometno, postiže pogodak. Čekao je Dinamo danas, rekao bih, svoju prigodu kod apsolutno svakog pogleda.